Jedan je vijek otkako u Ulcinju živi fudbal. 1921. godine u gradu je osnovan fudbalski klub Olcinium, kažu jedan od najstarijih u regionu. Kasnije taj klub mijenja ime u Bjelogorac, pa onda u Otrand, koji i danas živi. Bezbroj problema u ulcinskom fudbalu danas. Nedostatak terena jedan je od ključnih, fali podrške, financija, a nekada je, prisjećaju se stari ulcinski fudbaleri, sve bilo drugačije. Počeo sam da igram fudbal sa 12 godina. Igrao sam na stadionu na Livadi, gdje je sada Dom kulture. Tu je nekada bio stadion, a kuća mi je bila blizu nekih 50 metara udaljena, tako da sam stalno bio na terenu. Praktično sam spavao na stadionu. Najviše me forsirao da treniram profesor Bećir Truma. Nakon nekog perioda stadion je počeo da propada, pa smo išli pješke do velike plaže da bi igrali. Bili smo jedna veoma dobra ekipa u to vrijeme. I tada, toliko godina unazad, bila je mnogo bolja situacija kada je fudbal u pitanju nego danas. Opština nam je puno pomagala, velike firme, hoteli. Prvo sam bio član kluba Bjelogorac, a nakon toga se formirao klub Ulcinj. Najljepše uspomene su bile tada kad je bio pokojni Veliša Đurišić. On je bio naš trener i tada smo stvarno većinom igrali dobro i malo je tu kako da kažem, dosta dobrih igrača. Ja sam igrao većinu desno krilo. Moj brat Dejan, on je igrao beka, pa onda imali smo dobroga Draga Stojanovića, pokojni, on je umro, dobar golman. Imali smo Mija Matovića, pokojnoga, koji je dobar golman bio. Pa fudbaleri, kako da vam kažem, Slobo, Drecu bio je dobar igrač. Ljako Mašanović, pokojni, dobar igrač. Kult fudbala i dalje živi u ovom primorskom gradu, ali se održava bukvalno na mišiće. Klub se više puta gasio, ali ljubav i tradicija na kraju uvijek pobjede. Omladina u današnje vrijeme mnogo rano prekida sa fudbalom, jer idu na školovanje sa 18-19 godina. Dođu nove generacije, pa isto tako odlaze. I zato nema više onog jakog fudbala. Dok sam ja igrao fudbal, našli su mi posao, ne samo meni, svima. I zato je bio mnogo bolji fudbal. Na terenu smo imali i do 3-4 hiljade gledalaca, a sada nema ni 200. Trebalo bi da se malo angažuju ovi sada mlađi, nego možda i ne interesuje mnogo. Ja imam 75 godina. Mogu vam reći, još se držim dosta dobro. Igrao sam mali fudbal, pa sam igrao, ja sam nizak bio. Igrao sam i odbojku, i igrao sam mali rukomet. I među najbolje smo bili. Kontinuirana podrška i iskrena volja neophodna je kako bi fudbal u Ulcinju bio na nivou koji zaslužuje. Zaljubljenici ovaj sport čuvaju tradiciju, otkrivaju i stvaraju nove talente, bore se, pobjeđuju, opstaju. Vjeruju da će opština konačno prepoznati značaj opstanka ovog sporta i prije svega obezbijediti adekvatne sportske terene gradu i omladini.